Dobro vam večer. Iz dnevnika izdvajamo. Ranko Debevec privremeno je udaljen sa dužnosti predsjednika Suda Bosne i Hercegovine. Naredne godine počinje izgradnja kampusa Univerziteta u Tuzli. Za dio radova osigurano 14 miliona konvertibilnih maraka. 24. raspisujemo takozvani rubau za 4 fakulteta sa rokom izgradnje 14 mjeseci. To znači da bi mi imali završen rubau, znači krajem 2025. godine, dotad pripremili tendere za završne radove. Učenici i studenti sa invaliditetom iz Tuzlanskog kantona dobili stipendije za školovanje. Kao studentu jako puno će mi koristiti. Biće puno lakše jer studenti u ovoj državi trebaju da imaju svoj podsticaj. Manifestacija Mi to možemo okupila veliki broj posjetilaca. Učesnici predstavili svoja djela. Svoje magnete, bedževe, prediske, majice, puzve, ovo meni puno znači. Vraćamo se uskoro. Pratite dnevnik televizije Slon. Ranko Debevec privremeno je udaljen sa dužnosti predsjednika Suda Bosne i Hercegovine. Ovu odluku je donijela prvostepena disciplinska komisija Visokog sudskog i tužilačkog vijeća, a odluka na snagu stupa sutra i trajat će do okončanja krivične istrage po naredbi o provođenju istrage tužilaštva Bosne i Hercegovine od 19. decembra. Saopćeno je također da prvostepena disciplinska komisija smatra da bi daljnje vršenje dužnosti predsjednika suda imenovanog do okončanja istrage ozbiljno ugrozilo kredibilitet sudijske funkcije i pravosuđa naše zemlje u cijelosti. Debevec je uhapšen zajedno sa bivšim predsjednikom obavještajno-sigurnosne agencije Osmanom Mehmedagićem zbog sumnje za nezakonito prisluškivanje sudija i tužilaca. Vijeće ministara Bosne i Hercegovine usvojilo je jednogodišnji moratorij na taksu za putnike u odlasku koji stupa na snagu početkom naredne godine. Time se, kako navode, žele podstaći aviokompanije da povećaju svoje prisustvo u našoj zemlji i otvore što više linija iz Sarajeva, Banja Luke, Tuzle i Mostara, a sve u cilju povećanja broja putnika. Želim samo reći da je ovo prvi put da državni nivo država Bosna i Hercegovina radi poticaj za aerodrome. Iako je taksa nešto što se obračunava aviokompanijama za odlazeće putnike, to se zove taksa za odlazećeg putnika, ovo je neka vrsta, i to je više milionski poticaj, gdje u 2024. ukidamo ovu taksu na prijedlog i u saglasnost Direkcije za zrakoplovstvo BHDCA, takozvana, i direktora Šušnjara. To su rezultat onih sastanaka koji smo imali sa upravama sva 4 bosansko-hercegovačka aerodroma, gdje su tražili pomoć i mi smo im po prvi put sa državnog nivoa dali pomoć. Ja ću vam samo reći, iako je to 3 marke po odlazećem putniku, ja ću vam reći da ako kompanija prevozi 300.000 putnika godišnje, da je to skoro milion maraka poticaja. Usvojen je budžet grada Tuzla za narednu godinu. Potvrdilo je to danas i gradsko vijeće. Iznos od nešto više od 82 miliona maraka najviše će biti utrošen na infrastrukturne projekte. Potvrdio je to prvi čovjek grada. Ono što je novina u odnosu na ranije godine jeste da će čak 47,12% sredstava biti utrošeno na izgradnju, sanaciju i proširenje komunalne infrastrukture. Ovim pokazujemo koliko su nam bitne naše građanke i građani. Pravit ćemo nekih 62
puta. 48 puteva će biti fokusirano na prigradske mjesne zajednice, 14 putnih pravaca će biti u gradskim mjesnim zajednicama. Radit ćemo na proširenju vodovodne i kanalizacione mreže. Evo, radit ćemo zamjenu plastične umjetne trave na stadionu Tušanj. Pomjerit ćemo potporni zid. Radit ćemo još veliki broj komunalnih projekata u smislu proširenja javne rasvjete u 12, recimo, mjesnih zajednica. Prva faza izgradnje kampusa Univerziteta u Tuzli počinje u narednoj godini. Potvrđeno je to prilikom prezentacije ovog projekta za koji nadležni kažu da je najvažniji za Univerzitet, Tuzlu i Tuzlanski kanton. Tokom 2024. godine će se graditi objekat za 4 fakulteta. Umjesto objekata u ruševnom stanju, ovdje bi trebao biti moderni objekat za 4 fakulteta, i to filozofski, ekonomski, edukacijsko-rehabilitacijski i pravni. Izgradnja bi trebala početi u 2024. godini, jer univerzitet tender raspisuje u februaru. 24. raspisujemo takozvani rollout za 4 fakulteta sa rokom izgradnje 14 mjeseci. To znači da bi mi imali završen rollout, znači krajem 2025. godine, dotad pripremili tendere za završne radove. Završni radovi za taj objekat bi trebali biti izvođeni tokom 2026. godine. Za ove namjene osigurano je 14 miliona maraka. U prvoj fazi će biti građeni i objekti Akademije dramskih umjetnosti, Farmaceutskog fakulteta, kao i trg. Ukupno je za prvu fazu potrebno između 60 i 65 miliona maraka. Skoro pa pola univerziteta planiramo u prvoj fazi. Naš plan je da to završimo do 50 godišnjice univerziteta, to je 18. decembar 2026. godine. Više od decenije se govori o izgradnji kampusa i njegovoj važnosti za razvoj visokog obrazovanja u ovom dijelu Bosne i Hercegovine. Konkretni poteza do sada nije bilo, jer nije bilo novca. Sada je drugačija priča, kaže resorni ministar. Tri ključna faktora, a to su vlada Tuzlanskog kantona, Univerzitet u Tuzli i grad Tuzla, su zainteresirane da ovaj projekat ide dinamično i svi sinhronizirano rade na tome. Ovo je jedan od najznačajnijih projekata za Univerzitet Tuzlu i Tuzlanski kanton, kažu u ovoj visokoobrazovnoj ustanovi. Važan je za Bosnu i Hercegovinu jer to je jedinstven i prostorni kapacitet s kojim ne raspolaže niti jedan univerzitet u regiji. To su 42 hektara na koje će se, sigurno sam, u narednim godinama izgraditi akademski grad u kome će biti fakulteti, laboratorije, instituti, biblioteka, studentski domovi i svi drugi sadržaji koji će doprinijeti da, sigurno sam, naši mladi ljudi se više odlučuju da ostanu u našoj državi. Zbog tog cilja ostanka mladih u državi, nadležni iz kantona vjeruju da će ovaj projekat imati podršku viših nivoa vlasti, od Federacije Bosne i Hercegovine, države do međunarodnih institucija. Tuzlanski kanton ne može sam iznijeti teret izgradnje kampusa. Upravo sa ovom prvom fazom želimo pokazati našu opredjeljenost i htjenje i na taj način motivisati više nivoje vlasti, konkretno i najviše federaciju, a onda naravno i tragati za drugim eventualnim partnerima u izgradnji kampusa. Kampus bi studenti i profesori 4 pomenuta fakulteta trebali koristiti od akademske 2026. 2027. godine. Kada bude u potpunosti izgrađen kampus, tu će biti i kantonalni računarski centar, višespratna garaža, univerzitetski trg te sportski kompleksi. Za izgradnju kompletnog kampusa potrebno je 300 miliona konvertibilnih maraka. Nastavljamo sa pozitivnim vijestima za naše studente. Kantonalna vlada objavila je konačnu rang listu kandidata za dodjelu stipendija za nadarene studente Univerziteta u Tuzli. Konačnu rang listu svi zainteresovani mogu pogledati na našoj web stranici kao i na stranici vlade Tuzlanskog kantona, a potpisivanje ugovora planirano je za petak 22. decembra u Amfiteatru 2 Filozofskog fakulteta Univerziteta u Tuzli. A prilikom potpisivanja ugovora studenti su obavezni na uvid dati ličnu kartu.
a svoje stipendije za školovanje već je dobilo više od 100 učenika i studenata sa invaliditetom sa područja Tuzlanskog kantona. Resorno kantonalno ministarstvo je osiguralo 75.000 konvertibilnih maraka za ove namjene, a cilj je bio, osim materijalne podrške, osnažiti ove mlade ljude te dodatno ojačati inkluziju u sistemu obrazovanja. Elmedin je student druge godine Filozofskog fakulteta u Tuzli. Studira engleski jezik i književnost, a s obzirom da zbog udaljenosti kuće, ali i zdravstvenih problema, ne može putovati, Elmedin živi u Tuzli. Pa je studentski život još skuplji. Sada, nakon što je dobio stipendiju od resornog kantonalnog ministarstva, to će mu biti olakšica, barem za ovu akademsku godinu. Hrana, smještaj, sve se tu nekako nakupi i donese pogolem račun na kraju mjeseca. Kao studentu jako puno će mi koristiti, bit će puno lakše jer studenti u ovoj državi trebaju da imaju svoj podsticaj. Stipendiju je dobilo još 5 studenata, ali i osnovci i srednjoškolci sa invaliditetom. Na ovaj način resorno kantonalno ministarstvo želi dodatno animirati i ovu kategoriju učenika i studenata, te ojačati inkluziju u sistemu obrazovanja. Pored materijalnog aspekta koji svaki program stipendiranja ima, karakteristično za ovu mjeru je i da ona postiče inkluziju, odnosno integraciju djece sa invaliditetom u društvo. Mi smo to uradili na način da je jedan od kriterija za ovu stipendiju i vrednovanje takmičenja na kojima ova djeca učestvuju. Ukupno je za stipendije izdvojeno 75.000 maraka. Učenici srednjih škola dobili su stipendiju u visini od 800 maraka. Ova sredstva bit će značajna i za Eminu Omerović, koja školuje unuka Edina. I ova stipendija mi mnogo znači jer Edin je dijete s posebnim potrebama, a i sa rastavljenim roditeljima, tako da Edin živi sa mnom i da bi dobro došla meni stipendija kao za njegovo dalje školovanje i sve ostalo. Učenici osnovnih škola dobit će stipendiju od 600 maraka, dok su studenti ostvarili pravo na godišnju stipendiju od 1200 maraka. A nadogradnja posle studiranja jeste zapošljavanje, a u Federaciji Bosne i Hercegovine u pripremi je novi zakon o profesionalnoj rehabilitaciji i zapošljavanju osoba sa invaliditetom, a u toku je i pribavljanje mišljenja o prednacrtu tog akta. Zakonom se nastoji urediti ova oblast, potaknuti stvarna inkluzija i zapošljavanje osoba sa invaliditetom na slobodnom tržištu rada, dok je osnivanje zaštitnih radionica i njihovo postojanje predviđeno kao model zapošljavanja osoba sa invaliditetom koje nisu u mogućnosti da budu učesnici slobodnog tržišta rada. Prema saopćenju Federalnog ministarstva rada i socijalne politike, pred nacrtom je predviđeno stimuliranje zapošljavanja osoba sa invaliditetom na slobodnom tržištu rada. Manifestacija Mi to možemo, održana u Tuzli, bila je prilika da bivši učenici Zavoda za odgoj i obrazovanje osoba sa smetnjama u psihičkom i tjelesnom razvoju predstave svoje proizvode javnosti. Događaj je okupio veliki broj učesnika, ali i posjetilaca koji su ih podržali kupovinom artikala sa njihovih štandova. Podsticanje inkluzije, ohrabrivanje osoba sa smetnjama u razvoju da pokažu svoju kreativnu stranu i vještine, ali i dobro druženje bili su cilj današnje manifestacije. Svoju sreću nije mogao sakriti ni Amer, koji ističe da mu je ova ustanova druga kuća. Pokazuje nam šta je izložio na svom štandu. Svoje magnete, bedževe, pritiske, majice, puzve, ovo meni puno znači. Koliko su ove aktivnosti važne za učesnike, ali i javnost, najbolje znaju profesori koji rade sa djecom u Zavodu za odgoj i obrazovanje. Sve ono što ih inspiriše da postignu svojim radom, sve ono što ih čini sretnim, kao što su, na primjer, kreativan rad bilo koje sekcije koju imamo u Zavodu, počev od cvjećarske, počev od radnog osposobljavanja, od kreativnih sekcija, sve i to čini sretnim i zadovoljnim.
Izloženi proizvodi bili su prilika i za učenike u Zavodu, prijateljske škole sa područja Federacije Bosne i Hercegovine i udruženja koja u svom programu rada imaju radno osposobljavanje, da vide ono što su nekadašnji učenici ove ustanove kreirali i s ponosom predstavili danas. Manifestacija se održava drugu godinu zaredom, te na veliko zadovoljstvo svih učesnika preuzima tradicionalni karakter. Odnosi se na predstavljanje proizvoda i rada naše djece i naših učenika koji su nekad bili u Zavodu, završili svoje školovanje, formalno obrazovanje, a danas rade u Odjeljenju za radno osposobljavanje pri Zavodu i tu su uključeni u radno okupacijnu terapiju kao i radno osposobljavanje. Svi učesnici su ushićeno predstavljali svoje proizvode. Ozarenih lica svaki put kada bi njihovom štandu prišao neko od posjetilaca kako bi kupio proizvod. Upravo ova manifestacija bila je najbolji pokazatelj koliko je u današnjem društvu važna inkluzija. Iz uprave policije Ministarstva unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona su najavili pojačane kontrole i prisustvo svojih službenika na ulicama, naročito tokom novogodišnjih praznika. Cilj je zaštita građana, s obzirom da se u ovom periodu očekuje i povećan priliv turista, ali i provođenje mjera protiv nelegalne prodaje pirotehničkih sredstava. Policija će i kažnjavati one koji prodaju i kupuju pirotehnička sredstva i to kaznama u visini od 150 do 1500 konvertibilnih maraka. Najavljene su i pojačane kontrole učesnika u saobraćaju, kao i kontrole bitnih objekata, kao i vjerskih objekata, naročito u vrijeme održavanja vjerskih obreda. A vrijeme je da se prisjetimo vijesti koje smo tokom dana objavljivali na našem web portalu rtvslon.ba. Među najčitanijim vijestima našla se informacija da je negativni prirodni priraštaj i migracijski tokovi ključni izazovi za demografsku stabilnost Tuzlanskog kantona. Među vijestima se našla informacija o tome koliko je iznosio izvoz električne energije iz Bosne i Hercegovine. Osim toga, objavili smo statističke podatke o tome koliko je policijskih službenica u policijskim strukturama u Bosni i Hercegovini. A između ostalog možete čitati o tome šta sve utiče na razvoj turizma u Federaciji Bosne i Hercegovine te na što trebamo obratiti pažnju. U rubrici Kultura možete pročitati vijest koja su to 4 omladinska igrana filma premijerno prikazana u organizaciji udruženja Mladi Tuzle. A u nastavku dnevnika pogledajte informaciju o planskim isključenjima električne energije na području Tuzlanskog kantona. Zbog planiranih radova na elektrodistributivnoj mreži doći će do prekida u snabdijevanju električnom energijom. 21.12. četvrtak na području grada Tuzla u naseljima Crno Blato, Bakaluše, Hidani, Petrovići, Šabani, Nikolići, Breške, Gornja Obodnica, Donja Obodnica, Kamenjaši, Avdibašići, Lameši, Cerik, Dvor, Brđani, Dokanj, Martinovići i Milošići, te ulice Veljka Lukića Kurjaka i gradovrška u vremenu od 8.30 do 15.30. Grada Srebrenik, lamele 1, 2, 3, 4, stambeni kompleks Marković u vremenu od 9 do 10 sati, lamele 4, 5, 6 i 7, zgrada Kotex Kobra iz Pahine u vremenu od 10 do 11 sati, grada Gradačac u naseljima Poljane, Mujkići, Habibovići, Zelenja Srednja i Jasenica u vremenu od 10 do 11.30. 22.12. petak na području grada Tuzla u naselju Čanići Ovzid u vremenu od 9 do 15 sati, u naseljima Sepetari, Put Križani, Drage Pavića, Kolovrat, te dio ulica Fočanska i Cerovica u vremenu od 8.30 do 15.30. Pred kraj dnevnika pogledajte kakvo nas vrijeme očekuje u narednim danima. Danas je u Tuzli prevladavalo umjereno oblačno vrijeme sa temperaturom do 6 stepeni Celzijusa. Sutra nas očekuju iste vremenske prilike s temperaturom višom za 1 stepen.
I u ostatku Tuzlanskog kantona prevladavalo je pretežno oblačno vrijeme sa temperaturama između 4 i 7 stepeni Celzijusa. Sutra će najniža temperatura u našem kantonu biti 3 stepena Celzijusa. U ostatku naše zemlje prevladavalo je oblačno vrijeme sa najvišom dnevnom temperaturom od 11 stepeni. Sutra nepromijenjene vremenske prilike s najnižom temperaturom od 4 stepena. U naredna 3 dana oblačno sa temperaturama između 5 i 11 stepeni. Opšta slika djelimično će se pokvariti. Tmurno vrijeme i nešto niže temperature, uz naoblaku i povećan sadržaj vlage u zraku, kod osjetljivih osoba može uzrokovati izraženije tegobe. Moguće su reakcije u vidu reumatskih bolova, glavobolje, nervoze, malaksalosti, a hronični bolesnici trebali bi povremeno reducirati boravak na otvorenom i ne pretjerivati sa aktivnostima. Bilo bi to sve u dnevniku. Hvala vam za pažnju i do gledanja.